الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo došli do ajeta u kojem uzvišeni Allah kaže: Maliki yawmi d-din. Maliki yawmi d-din, vladar sudnjeg dana. Ova riječ ima četiri oblika kako se može pisati. To je malik, melik, melk i melik. Znači, na četiri oblika se može pisati. I to su neki pjesnici sakupili u stihovima. Islamski učenjaci se razilaze šta je sa stilističkog aspekta jače, šta ima sveobuhvatnije značenje. Da li riječ melik ili riječ riječ malik ili melik. Malik je umidin, melik je umidin. Malik ili melik. Melik je vladar, a malik je onaj koji nešto posjeduje. I oba dva ova kirajeta su prenošena i od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i od Ebu Bekra i Omara, radijallahu anhuma. Neki učenjaci kažu da je melik obuhvatnije značenje od malik, zato što je svaki vladar ujedno on i posjeduje, a nije svaki čovjek koji nešto posjeduje vladar. I kažu neki učenjaci koji su odabrali da je melik sa stilističkog aspekta jačeg značenja, kažu prethodno je spomenuto Rabbul Alemin, Alhamdulillahi Rabbil Alemin. Spomenuto je Rabbul Alemin. Pa bi riječ Maliki je umitin bilo samo potvrda toga, ponavljanje istog značenja. A Maliki je umidin dolazi sa jednim novim dodatnim značenjem. A kažu dodatno značenje je bolje je od potvrde već postojećeg. Iako ovdje postoji razlika, doćemo do nje. Spomenut ćemo ovu razliku kasnije. Uzvišeni Allah nekad u Kur'anu spomene opće pa posebno, ponekad posebno pa opće. Ovdje je spomenuto opće pa posebno. Kao što uzvišeni Allah kaže: Huvallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. On je Allah koji iz ničega stvara i on oblikuje. Onaj koji stvara, on i oblikuje. Međutim, spomenuto je oblikovanje zbog toga što se uzvišeni Allah, znači, jedini je taj, znači, koji može oblikovati. Ne mogu ljudi u tom pogledu imati ni dio tog svojstva. I kako uzvišeni Allah kaže: وَبِلَاهِدَةِ هُمْ يُقِنُونَ. Nakon što je rekao اَلَّذِينَ يُقِنُونَ بِلْغَيْبِ, oni koji vjeruju u gajbu neviđeno, potom potvrđuje njima vjerovanje u što? U ahiret. Ahiret je sastavni dio gajba, pa je spomenuo ovdje posebno nakon općenitog. I govorili smo Ar-Rahman, Ar-Rahim, ili tako, milostiv, a Ar-Rahman milostiv svima,
Ar-Rahim, milosti vjernicima samo na sudnjem danu. Okane bil mu'minina Rahima. I spominjali smo znači razliku između Ar-Rahman i Ar-Rahim. Pa se ponekad spomene Rabbul Alemin, jer ovdje kako je spomenuto Rabbul Alemin, kako je spomenuto, i Maliki je Umidin, spomene se Rabbul Alemin opće, a spomene se Maliki je Umidin posebno. Pa dođe opće prije, i takvi znači primjera imamo u Kur'anu puno, pa dokazivati s te strane da bi riječ Melik imala jače značenje od Malik, ne bi bilo znači prihvatljivo. U svakom slučaju, bilo jedno ili drugo, svaki od kirajeta je ispravan. I ne smeta, znači, ovaj praktikovati jedan ili drugi kirajet, ali s tim da nema miješanja kirajeta. Ako se uči po jednom kirajetu, onda se uči od Fatihe pa nadalje po jednom kirajetu. Ali miješati, znači, riječ, jednu riječ iz kirajeta ubaciti u drugi kirajet i učiti, to nije ispravno. Neki učenjaci kažu, ne, Malik je čitanje, ta riječ kada se pročita Malik je bolja zato što ima više slova. Melik ima 3 slova, a Malik ima 4 slova. A za svako slovo imaš po 10 harfova, šta? Više. Pa kažu, ko pročita, Malik to je bolje od Melik. To jeste tako ako se gleda na nagradu koju imaš. Ali ne mora znaći da je značenje. Ako nagrada jeste veća, to definitivno. Međutim, ne mora znaći da je značenje u isto vrijeme šta i ovaj obuhvatnije ili šire od Melik. Nije dozvoljeno čovjeku da sebe naziva imenom ovim. Imenom koje bi moglo znači da bude konkurencija ili porođeno sa Allahovim imenom. U pravom smislu te riječi, da se nazove Melik. Došlo u hadisku Buharije, Muslimu od Ebu Horere, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah će na sudnjem danu smotati zemlju i uzet će nebesa svojom desnicom i kazat će, ja sam vladar, gdje su vladari zemlje. I najgori čovjek od Allaha je čovjek koji sebe nazove Melikul Emlak. Onaj vladar vladara. To je najgore znači biće koje sebe nazove tim imenom. A kaže, Muslim dodaje u svome sahihu, kaže, nema vladara osim Allaha. Nema vladara osim Allaha. Nema istinskog vladara, odnosno nema vladara vladara osim uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Međutim, dozvoljeno je čovjeku da sebe nazove Melik, kralj. Ako uzme tu riječ onako kako njemu priliči kao čovjek. Znači da je njegova i moć i vladavina, da je to ograničeno. Pa da se nazove kralj, u tom slučaju da kažemo Melik, ovaj, ne bi smetalo. Uzvišen je Allah, kaže u Kur'anu, Inna Allahe kad ba'athe lakum taluta melika. Allah vam je poslao Taluta kao kralja. Pa su njegova vlast i njegova moć znači ograničeni i ničim se ne upoređuju, kao recimo kada uporedimo plemenitost. Kažemo taj čovjek plemenit. To svojstvo plemenitosti kod čovjeka ograničeno. On je plemenit dok ga ne naljutiš. Ljuti ga pa ćeš vidjeti kako nema plemenitosti. Ili, ne znam, kada je nervozan, ili kada je ljut, ili. I njegova je plemenitost ograničena. Da će ti nešto. Ali ti neće dati ono što bi ti volio. Ili što očekuješ i slično to. Pa je to znači svojstvo koje je priliči znači njemu kao čovjek. Malik je umidin. Malik je umidin, vladar sudnjeg dana, vladar nečega što još nije bilo. Znači, spomenuto je da je uzvišeni Allah vladar nečega
što još nije bilo. Jer je uzvišen je vladar onoga što je bilo i onoga što će biti. Pa je sve u njegovoj ruci i sve u njegovoj vlasti, tabarake wa ta'ala. Zašto je ovdje spomenuto Malik je umiti, vladar sudnjeg dana? Zato što taj dan, vlast toga dana pripada isključivo Allahu i neće imati, da kažemo, pod navodnim znacima nikakve konkurencije kao što ima uzvišeni Allah na dunjaluku. Jer su na dunjaluku ljudi proglašavali vladarema, proglašavali se ovakvima, onakvima, jeli, kao što su bili Firaun, kao što su bili Nemrud, jel tako, onaj što je se raspio sa Ibrahimom a.s. I slični njima, koji su bili nepravednici, oni su neki božanstvo od njih sebi pripisivali, pa je spomenuto Malik je umidin, vladar toga dana, kada drugog vladara nema. Jer tad niko neće, znači, imati hrabrosti, ni da pomisli to, a nekamo li da kaže. Za razliku, znači, od dunjalka, kada su to ljudi govorili, pa je ovdje posebno, znači, izraženo, vladar sudnjeg dana, limenil mulku lijevom, kome je danas vlast pripada, lillahil wahidil kahar, Allahu, počinitelju svega, jednom jedinom, tebanake, oteana. Pa je to dan, znači, na kome, ili u kome neće ljudi, znači, ničim pokušavati da se, jeli, da uzimaju pravo uzvišenog Allaha, koga su uzmali ovdje na dunjaluku, proglašavaju sebe, da su više od onoga što smiju biti. Jer danas imate pojedinih predstavnika, bio da je on kralj, da je, ne znam, predsjednik i tako dalje, on se ponaša kao da je malo božanstvo. Kao da je dunjaluk igračka u njegovoj ruci i kao da je on melek smrti. Da su svi životi ljudi u njegovoj ruci. Koga želi ubije, koga želi pusti. To je ono što je Nemrud radio, isto. Tako se ponašaju. Iako to ne govore svojim jezicima, ali njihovi postupci ukazuju na to. Uhapsiti koga želi, zatvoriti koga želi, procesuirati koga želi, držati ga negdje 7-8 godina bez ikakvih, znači, ovaj, osnova zatvorenog. Međutim, limenil mulku lijevom, kome je danas vlast pripada? Pa će vidjeti i Mujo, i Muhammed, i Goran, i Zoran, i Darko, i svi ćete vidjeti kome vlast pripada. Pripada Allahu uzvišenom jednom jedinom. Pa ako si mu bio pokoran, naći ćeš svoju pokornost. A ako si bio zločinac i nered na zemlji sijao, naći ćeš plodove svoga zločina i bit ćeš sigurno za njega. Malik je umidin. Jeum. Jeum je dan. A dan je od nastupa. Čega? Nastupak šama. Dan je od nastupa zore, druge zore, prave zore, istinite zore, do zalaska sunca. To je dan. Ne govorimo dan od akšama do akšama. Ne govorimo, znači, dan u vremenu, jeli, kada se ovaj posti, jeli, kome je zabranjeno konzumiranje hrane i piće, svega što kvari posti. Znači, dan. Ali ovdje je dan došao u prenešenom značenju. Malik je umidin, to nije dan kao naši dani. Je li tako? Dan ide, nego to je dan koji je, znači, dug i koji traje 50.000 godina. Kako došlo? Ti ste govorili kod Ostanom Sahiju. Pa je Malik je umidin, vladar sudnjeg dana, sudnji dan je dan od početka njegovog nastupa pa dok ne uđu jedni u džennet, drugi u džennet. To je dan. A dan se može, koristi se u šerijetu i za jedan dio dana, kaže se dan. El jeume ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekum islame din. Danas sam vam vašu vjeru upotpunio.
danas sam vam vašu vjeru, je li to da, u cijelom danu ili u jednom dijelu dana? U tom momentu kada je, znači, objavljen ajet zadnji, ili kada je uzvišen Allah, je li ovaj rekao, objaviti u poslaniku, u tom momentu je upotpunjena vjera. Iako nije to bio zadnji, je li tako, ajet objavljen, doćemo do toga, ali je u globalu, znači što se tiče propisa vjere, bila je, znači, vjera upotpunjena. Iako je nakon toga objavljen ajet, koji je zadnji ispušten u Kur'anu i sure Bekare, do koga ćemo također doći. Maliki je umid din. Eddin je nagrada za djela koje je čovjek činio i obračun. Kako kaže Ibn Abbas, Ibn Mesud, Ibn Đurejđi, Katada i drugi. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, يَوْمَ اِذِنْ يُوَفِيهِمُ اللَّهُ دِينَهُمُ الْحَقُ. Toga dana Allah će im isplatiti račun istinski. Toga dana. يَوْمَ اِذِنْ Toga dana, znači bit će nagrada i kazna. الْيَوْمَ تُجْزَا كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ. Danas će svaka duša shodno onome što je radila nagrađena biti. Eliome tuđzeune bima kuntum tamelun. Danas ćete biti nagrađeni shodno dijelima koje ste činili. Pa je, znači, din ovdje u smislu nagrade. Din može biti pokornost. Kao pokornost. Din može doći kao nepokornost. Riječ din, znači, u arapskom jeziku ima različita značenja. I na desetine ti znači. Ja sam jedne prilike radio i za Kajda jedan rad, imao sam zadaću da uradim značenje riječi din u arapskom jeziku. I nešto prevrćuti onako u arapske riječnike, našao sam 48 različitih značenja za tu riječ. Riječ din 48. Da je došao neko ko je stručan za jezik, našao bi još 50. Ko barata još bolje se, tako sad. Sa riječnicima i općenito s arapskim jezikom, mogao je naći puno više od toga. Pa riječ din može imati potpuno različite, znači, suprotna, znači, značenje. Rabbul alemin, Rabbul alemin. Kada kažemo Rabbul alemin, znači gospodar dunjaluka i svi dunjalučki svjetovi. A kada kažemo Malik je umidin, kažemo vladar sudnjeg dana. Pa je gospodar dunjaluka i čega? I ahireta. Pa ono što su kazali pretvrda je ponavljanje, šta? Prihvatljivo ili neprihvatljivo? Ne, ne, ali ovdje sad oni su kazali, ako kažemo Rabbul Alemin, pa kažemo nakon toga Maliki Jeumiddin, to je ponavljanje. Kažemo ne, Rabbul Alemin je za dunjaluk. A Maliki Jeumiddin je za ahiret. Iako bi se moglo odnositi na neke, jel, u tumačenju bi se moglo znači odnositi Rabbul Alemin i ovoga svjetova i svijeta ahiretskog. Međutim, značenja bi ovdje na ovaj način bila različita. Rabbul Alemin da se odnosi na dunjalučka, dunjalučke svjetove, a Malik je umidin na ahiretski. Pa je uzvišen je Allah, znači vlada, Tebarak je ta'ala vladar, znači svega i dunjalučkog i ahiretskog. Neki učenjaci kažu da Fatiha u sebi sadrži, da Fatiha u sebi sadrži šest imanskih šarta. Je li tako? Vjerovanje u Allah, u njegove poslanike, u njegove knjige, u meleke, u sudnji dan i u kadar. To je tako, ali je to zaključivanjem, nije jasno spomenuto, nego istimbaltom. Mora se, znači, to izvući iz konteksta, odnosno mora se izvući iz značenja, a nije jasno spomenuto. Ovdje se kaže, jeli, vjerovanje u Allaha je jasno. Malik je umidin, da tako, Rabbul Alemin, jasno. I jake nabud,
Znači, i rububijet i uluhijet su spomenuti. I esma i sifat, i to smo spomenuli, tako. Vjerujemo Allaha. Dobro, kako su spomenuti poslanici? Poslanici su spomenuti tako što su nas oni obavijestili o sudnjem danu. Jer mi o tome ništa ne znamo. A oni su saznali o sudnjem danu putem čega? Putem knjiga koje su mu objavili. A knjige su objavili putem Meleka. Meleka Džibrila, on je zadužen za objavu. Pa imamo, znači, vjerovanje u Allaha i u poslanike, i u knjige, i u Meleke. I imamo Malikije u Midin, vjerovanje u sudnji dan. I imamo vjerovanje u Kadar. Kako Kadar doćemo do toga? Kadar ćemo ostati za kasno. Znači da je sura El-Fatiha sadržala, i to se može u zaključivanju, to je definitivno, to je definitivno tako, iako znači nije spomenuto, jel tako, ovaj, da ti neko kaže gdje je spomenuto Allahove knjige, znači to nije, jel, spomenuto u Fatihi jasno. Iake navod. Nakon što je uzvišeni Allah azzawajal spomenuo ovdje ili nas poučio kako da ga pohvali. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahman ar-rahim, maliki yawmiddin. Njega smo pohvalili onome što mu priliči i zahvalili mu. Potpuno se je, znači, uklapalo i odgovaralo da nakon toga, znači, izrazimo njemu pokornost. Budući da si ti naš gospodar, stvoritelj svega, vladar svega, milostivi i samilosni, nakon toga što je uzvišen Allah pohvalen, čovjek mu, znači, pokazuje svoju šta? I iskazuje, znači, svoju pokornost. Pa kaže, ijake nabud. Ovdje iake nabud. Prije smo toga govorili, alhamdulillahi rabbil alamin. A u prvom licu jednine. Sada ovdje dolazimo, alhamdulillahi ar-rahman ar-rahim, maliki yawmiddin. Kao za nekoga ko je odsutan. Naravno, znači je Allah nije odsutan šta od ljudi, nikada svojim vidom i sluhom i znanjem. Svojim bićem je odvojen od ljudi, iznad arša. Međutim, svojim sluhom i znanjem, apsolutnim, nikada nije, znači, odvojen od svojih ljudi, nikoliko trepta je oka. Pa sada ovdje prelazimo, pa kažemo, ijake tebe. Pa se obraćamo kome? Uzvišenom Allahom. Pa se obraćamo stvoritelju Tebarake u Teala. Kažu neki učenjaci, kada se govori pohvala, o pohvali je bolje govoriti u odsustvu. A kada se govori o pokornosti, onda je bolje to uraditi u prisutnosti. Znači, tim izrazom. Tim izrazom. Protivno, uzvišeni Allah je uvijek sa svojim robovima u smislu njegovog apsolutnog znanja da čuje i zna ono što oni čine. Iake nabudu, iake nestaine. I ovo ima, i ovo se dosta spominje u Kur'anu na ovakav način. Kaže se, وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. Pa potom kaže, إِنَّ هَذَا كَانَ لَكُمْ جَزَاءً. I njih je njihov gospodar napojio pićem čistim, potom kaže, to je vama nagrada. Napojio je njih. A kaže, to je vama nagrada. A sve se to odnosi šta? Na vas iste. I kako kaže uzvišenje Allah azza wa jal, hatta iza kuntum fil fulki vođerejne bihim, kaže, i kada se vi u lađama nađete, kada se u lađe ukrcate vi, i kada one uz blag povjetarac zaplove putnicima, ko su putnici? Pa vi isti koji ste se ukrcali. Samo je to znači način stilistika u izražavanju. I to nema nigdje nego u arapskom jeziku. Taj način, znači da je taj poredak
tih riječi koji je bio izazov za Arape. Kur'an je znači bio izazov za Arape samo u pogledu stilistike, izražavanja i poretka riječi u rečenicama, a nije bio u drugim pogledima. To što vam neko kaže naučni nekakav, naučni džaz, da je Kur'an naučan, Kur'an nikoga naučan nije izazivao. I Kur'an nije naučna knjiga. Ima naučnih detalja u Kur'anu spomenuti, ali to nije primarno ciljano. To je došlo spomenuto usput. Primarno ciljano je bio taj poredak koga su oni slušali i nisu mogli, znači ovaj, nisu mogli da nađu negrešku, nego nisu mogli nikako pojmiti da može tako nešto skladno da postoji na zemlji, koji su najbolje poznavali jezik. I danas dođu truhli mozgovi i napišu ispit učenicima u srednjoj školi. I kažu, spomenu ajet i kažu, nađite nam stilističku grešku ovdje. U zemlji koja slovi kao kolijevka islama, koja je dala uleme i uleme, kažu nađu. I onda nakon toga se izvinjavaju, kažu, to je bila greška. To je bila greška. Tamo jedan profesor. Razlikovati, da tako između ajeta i nekakve opće rečence, pa je on to napisao i to je prošlo tako, sve te kontrole što imaju moguće su prošle. Kome Allah razum uzme, nije mu zamjeriti. Sa takvog je spala obaveza ovaj, pokornosti. I namazi, posti, ništa ne moraš. Ti završio svoj. Jer takav razuma nema definitivno. A ako imaš razum, onda nemaš vjere. A ni u jednom i drugom slučaju nisi dužan da praktikuješ. Jer dok si rekao u Kur'anu ima nešto, ma jedan drži tamo predavanje, od otih kojima uzvišenje Allah zapečatio i, ovaj, i vidi sluh i srca njihova. A stilistički prigovor suri Ar-Rahman. On prigovara sura Ar-Rahman sa stilističkog aspekta. Oni su neki jedan, neki su jedan dan, jer da osude ljude na pa ih ubijaju. Ovaj, onako paušalo. Pa su nakon toga, nakon što su izvršili ovaj ekzekuciju, oni su nakon toga sjeli da raspravljaju mogu li poništiti tu odluku. Ubili ljude i sjednu i raspravljaju o poništenju te odluke da oni bivaju ubijeni.
I onda nije čudo od tebe da napišeš ti ajet ili tako, i da onda nakon toga se izvinjaš. Ne, ni ti se, nego ti ispitivaš puls ljudi. Hoće ljudi reagovati. To se dešava u našim zemljama. I onda se muslimani ljute kada im neko spali, ne trebaju da se ljute, naravno. Kada neko spali Kur'an. Kada maloumnici iziđu i žele ovaj, obećastiti Allahom knjigu. Međutim, to mi činimo u našim zemljama prije toga. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Iyyake na'bud znači tebi se pokorava. Tebi se pokorava. Ili je ibadet pokornost i poniznost. Jer ovo čovjek kada kaže, time izražava svoje obožavanje gospodara zemlje, za razliku od ljudi koji obožavaju sve, znači što mogu i što vide lijepim. وَاِيَّاكَ نَسْتَعِينَ i od tebe pomoć tražimo. I od tebe pomoć tražimo, znači da nam daš uspjeha i teufika u svemu. Kažu neki učenjaci ko kaže iyyake na'budu wa iyyake nasta'in da je čist od džebra i od kadera. Misli se od džebrija i od kaderija. Da nije ni džebrija, ni kaderija, ko kaže ovaj reč. Džebrije su ljudi ili sekta koja kaže da je čovjek podčinjen i prisiljen da čini i da nije imao pravo izbora. Ono što je uradio, to nije mogao drugačije, nikako ne, zato što je prisiljen. Mi kažemo to što čovjek što je uradio, ili moglo to biti drugačije nakon što je prošlo? Nije, to je tako bilo, to je uzvišeni Allah odredio u smislu svoga znanja i to je tako. Međutim, čovjek nije bio prisiljen na to. Džebrije kaže, ne, čovjek je prisiljen. I šta god da se desi, nemaš pravo prigovarati čovjeku, nemaš ga pravo koriti, jer on je prisiljen. Jedan od njih je zatekao svoga slugu sa ženom svojom. I, ej, kaže, Tamar, sad smo, to je to. Sad završio. Kaže da Allah nije odredio, nego se ovu desi. Gleda, kaže, Allah, i kaže, rekao si mi riječi koje su mi draže u dunjalu, koje svega što je na dunjalu. Idi, kaže, slobodan si. I oslobodio slovo. To ti je plod. Pogrešne akide, pogrešnog ubjeđenja. Čovjek prisiljen. Čovjek nije prisiljen. Čovjek ima pravo izbora. I uzvišeni Allah je dao čovjeku pravo. Ko želi da vjeruje, ko želi da ne vjeruje. I imaš pravo da odabereš. Nakon što prođe, kažemo gotovo. Tako je to bilo i nije moglo biti drugačije, jer to je zapisano. Međutim, ti si imao pravo čega? Pravo izbora. Nije te niko prisilio. Nije niko čovjeka, znači, prisilio ništa da uradi. Nego uzvišeni Allah iz svoga znanja, znajući kako će on postupati, to tako je zabilježio, odredio. Pa Allahovo određenje nikako ne znači prisilu, što je predmet nejasnoće kod mnogih ljudi. Ako je Allah nešto odredio, zašto me kažnjava? Allah je odredio znajući kako ćeš ti postupiti, a nije odredio u smislu da je prisilio te da moraš tako uraditi. Uprotiv, evo ti džamije i evo ti kafane. Tako. Evo ti hađa i evo ti mora. I ti odabereš jedno od dvoje. Svojim izborom. Niko da nije prisilio. Pa ko kaže iyyake na'bud, tebe obožavamo, on nije džebrija. Kako to? Ko će mi kazati? Molim? Ej, baš to. Po svojoj odluci, po svojom voljom on se... Iyyake na'bud, tebe obožavam. Znači, svojom voljom ti si Allaha obožava. Ona je obožava kamen, ona je drvo, ona je sunce, ona je mjesec. Gospodaru, ja samo tebe obožavam. Pa sam odlučio, znači, je tako, to je moj izbor. To je moj izbor. Naravno, to je tvoja volja. Tvoja dobrota prema meni, to sve. Međutim, izbor se vraća na čovjeka, jer svaki čovjek ima mogućnost isto tako da učini i kufri nepokornost svome gospodaru.
Pa kad kaže iyyake na'budu tebe obožavamo, znači je tako, to je našim izborom. O iyyake nesta'in, i od tebe pomoć tražimo, čisti od kadera. Ko su kaderije? Ko će mi kazati? Ko zna? Ko zna gdje ne ruku? Hajde, reci. Druga krajnost. A šta znači ta druga krajnost? Baš tako. Znači, kaderije kažu, oni su nazvane kaderije, iako oni nemaju sa kaderom ništa, ali su nazvani pogrda, kao pogrda njima kaderije. Kao ljudi koji se pozivaju samo na Kur'an, odbacuju sunnet, kaže se za njih Kur'anđije. Ali oni nisu, oni nemaju ništa sa Kur'anđijom. Oni su Kur'anđije. Mi smo Kur'anđije koji sledimo Kur'an, ako možemo kazati, ako je taj izraz opći ispravan da se koristi, ili tako. Kaderije je nazvan kaderija zato što ne vjeruje u kader. Koji nema kader. On kaže, Allah, ništa, to se tako dešava, onako, ide to rutinski, kako bude, ala bereke. Ali to nema, znači, nikakve veze sa čime. Allah to ništa nije zapisao, niti odredio. A oni koji su zaslijepljeni od njih, oni kažu, Allah, njegov odnos, odnosu na stvorenja, kaže, kao odnos, iyadan billahi ta'ala, da je Allah visoko iznad onoga što nesretnici govore. Kažu, Allah je kao, kaže, utakmica, kažu, igra i gore sjedi spiker i obavještava šta se dešava. I on kaže, lopta je lijevo, lopta je desno, tamo je vamo, koje, aut je, nije aut, koje. Ali kaže, on nema nikakvog udjela u tome što se, on ništa promijeniti ne može. On samo obavještava šta se dešava. Možeš zamisliti da ljudi mogu tako porediti gospodara uzvišenog sa stvorenjima kao što poredi, znači, tog gore ovaj spikera sa futbalerima. Ehlu sunnet je između toga. Allah je sve odredio, ali Allah nikoga nije prisilio. I ne bolite glavu. Vjera jednostavna, a kaj ehlu sunneta je tako jednostavan da u 5 minuta može čovjeku sve pojasniti. Ome kad do džebrije dođeš ili kaderije, ima da se preznojiš, Allah zna koliko puta, ništa razumjeti nećeš. Vjera koju ne možeš razumjeti nikad. وَيَاكَ نَسْتَعِينَ, tebe, od tebe samo pomoć tražim. Znači da ti određuješ robovima tu pomoć, ja vjerujem u nju. Uprotiv, što bi tražio od tebe pomoć? Ako nema te od tebe, što bi tražio od tebe pomoć, gospoda? To je desiti svakako kako treba da bude. Ili kako će se, ili dešava. Ovdje se kaže iyyake na'bud. Pa je spomenut objekat prije glagola. A Arapi kada daju nečemu prednost, kada prvo ga spominju u rečenici, kada mijenjaju taj jezički poredak koji treba da bude, oni to čine radi važnosti, radi bitnosti. Radi važnosti i radi bitnosti. Jedan je čovjek uvrijedio drugog Arapa. Uvrijedio je drugog čovjeka. Pa mu kaže, izvrijedio ga šuti. Kaže, iyyake ani, kaže, tebe ciljam. Tebe. Ali je prvo spomenuo šta? Tebe. Ciljam. Nije rekao ciljam tebe. Nego tebe isključivo ciljam. Kaže mu uanke a'ril. A kaže, od tebe bježim. Nije kao bježim od tebe. Ili od tebe se okrećem. Pa je i jedan i drugi stavio na prvo mjesto ono što vidi šta bitnijim. Ovaj kaže, tebe ciljam kad te vrijeđam, a ovaj kaže, od tebe tamo šeitanu jedan bježim. U poretku ti riječi je znači stilistika velika. I oni su to tako koristili, znači u svome govoru. I kada nešto žele promijeniti, znači taj redosled, onda na takav način, znači to
to čine. Jer u arapskom jeziku prvo ide, kada dolazi poredak, prvo ide glagol, potom vršioc radnje, potom objekat. Darebe Muhammedun Khaliden. Muhammed je udario Khalida. Ide prvo darebe glagol, potom Muhammed kao vršioc radnje, potom Khalid kao objekat koji je udaren. Kada promijeniš taj poredak, jer ovdje trebalo kazati na'budu ijak, obožavamo tebe. Ne, nego je došlo zamjena. Dok je došla zamjena, to ima svoje značenje, posebno osim. Ijake, na'budu. Pa je spomenuto božanstvo prije obožavanja. Zato što je božanstvo, je li bitnije božanstvo ili obožavanje? Božanstvo, da nema božanstva, ne bi bilo obožavanje. Je li tako? Da ne bi, pa je uzvišeni Allah ovdje prvi spomen, potom je spomenu, znači, taj ibadet. Isto tako po pitanju o ijake nestajanju. A ibadet je potpuna ljubav s potpunim poniženjem. Poniženjem u smislu poniznosti. Ne može, znači, ljubav potpuna bez imalo oholosti. To je ibadet. I samo tako se može ostvariti, realizirati ibadet. Ljubav i, znači, poniznost. I nije isti čovjek koji Allaha obožava ljubavlju i čovjek koji Allaha obožava mehanički. Dođe mehanički, klanja mehanički, posti, to radi rutinski, onako sa rajom, sa ljudima. I čovjeka koji to čini s ljubavlju. Među njima dvojicom je kao između nebesa i zemlje. I zato probajte obožavati uzvišenog Allaha ljubavlju. Kad nešto radiš, da voliš to da radiš, srcano, s ljubavlju to radiš. Osjetit ćeš razliku, drastičnu, u tvome ibadetu, u tvojoj pokornosti. I čovjek koji to čini s ljubavlju, ta poteškoća koja je nekada bila, ona ispari, nestaje. To je ibadet. Da čovjek počinje, znači, svoj život. Počinjemo dan sa teuhidom i završavamo ga sa teuhidom. Na sabahskom sunnetu šta učimo? Koje sure? Kul huwallahu kafirun i suru Al-Ikhlas. Kul huwallahu ahad. Kul huwallahu kafirun je odricanje u širka. A sura Al-Ikhlas je suprotno tome, je li tako? I završavaš svoj dan učeći ove dvije sure. Kada? Na akšem namazu. Vidite kako je bereket kad imamo više mišljenja. Sa svih strana mišljenja dolaze različno. Tvar za akšama, ovo je sad 600 mišljenja. Kada liježemo. Kada liježemo, evo, kada liježemo, 7. Ako ostanemo do jacije, da gurat ćemo 40 mišljenja. Učimo suru. Ove dvije sure učimo na akšamskom sunnetu, posle farza. Došlo kod imama Ahmeda da je poslanik sa osam učio ove dvije sure na akšamskom sunnetu, posle farza. Pa počinješ dan teuhidom i završavaš dan teuhidom. Počinješ ga odricanjem od širka i završavaš ga. To je suština čega? Ibadeta. To je suština ibadeta. Da se kloniš širka i da uspostaviš teuhid i robovanje gospodaru te barake. Jesi. A pravilnik kada je u pitanju ljubav prema uzvišenom Allahu nam je pojašnjen u Kur'anu. Kada uzvišeni Allah kaže
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Reci, ako Allaha volite, mene slijedite. Pravilnik ljubavi prema Allahu. I kako doći do te ljubavi? Jer ljubav prema uzvišenom Allahu, koja nije prošla kroz ovaj kalup, a to je slijedjenje poslanika i njegovog sunneta, ta ljubav neće biti prihvaćena kod uzvišenog Allaha. Neće uzvišenje Allah prihvatiti. Ni tu ljubav, ni tu pokornost. I svako djelo, da bi ga uzvišeni Allah prihvatio, mora ispuniti dva šarta. U protivnom, djelo je nevaljalo. Prvi šart je ihlas, iskrenost u djelima, da to bude samo radi Allaha, da nema primjesa širka. I druga jeste da to bude shodno sunnetu, sukladno praksi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A to zove, kažu, mutaba, el muvafaka, el-ittiba'a, na razne načine ulema o tome izražava se, ali cilj je jedan od toga, a to je slijedjenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se samo tako, znači, može ostvariti, jeli, robovanje, stvorite tabaraka wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaže uzvišeni Allah nakon toga. Šta? Nije ih gdje sratu. To je u suri, tako jest. Ali kaže, ovo je između mene i moga roba. U hadisi kudsi. Kada kaže rob, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaže, ovo je između mene i moga roba. Prvi je pohvala Allahu, o taj dio koji smo išli od početka sura, tako, alhamdulillah, rabbil alamin, ar-Rahman, ar-Rahim, maliki je umiddin, to je uzvišenom Allahu pohvala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pola je za roba, a pola je za gospodara, ovdje, ako tako možemo kazati, ili, jeli, vezano je za stvoritelja Azzawajal, i njegovu pohvalu, a to je iyyaka na'budu, tebe obožavamo, jedino božanstvo, o iyyaka nasta'in, i od tebe pomoć tražimo, to je nama, a nakon toga sve onda pripada nam. Pa je uzvišen Allah tako podijelio Fatihu između šta? Znači roba i sebe, tebarak je o tebe. I kaže, mome robu pripada nakon toga što traži, ihdine sirata mustaqim, sirata, znači sve nakon toga je uputa, jeli, ovaj, odnosno za čovjeka koristi. I ovaj ajet, on je, znači, ovaj ajet, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, on je tajna ili razlog zbog koga su ljudi stvoreni. A to je robovanje gospodara. Oma halaktul džinne wal insa ila liya'budun. A ljude i džine ne stvori, nego da mi ibadet čini. E to je ibadet ovdje. To je ibadet u ovom slučaju. Kaže Hasan al-Basri, Allah je uzvišen i objavio 104 knjige. Te knjige, sve koje su objavljene, sadržana, njihov smisao je kompletan, sadržan u 4 knjige. U Tevratu, Inđilu, Zeburu i Kur'anu. A Tevrat, Inđil i Zebur su sadržani u Kur'anu. A cijeli je Kur'an sadržan u Mufassalu. Sadržan je u Mufassalu. A Mufassal je od sure Kaf do kraja sure En-Nas. Do kraja Kur'ana. Od Kaf do En-Nas. To je Mufassal. A cijeli taj Mufassal, te sure su sadržane u Fatihi, a cijela Fatiha je sadržana u Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Znači da su one 104 prve knjige sadržane u Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. To bi bilo tako, ovaj, to značenje kompletno sadržano, jest, to je robovanje. Jer robovanje gospodaru je pokornost njemu u svemu. Pa su iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taj ajet, o njemu se mogu napisati, znači, knjige, knjige, tomovi, tomovi, jer je srž islama, srž robovanja, vezana je, znači, za taj ajet. Vezana je za taj ajet. Pa ko bude radio po ovome ajetu, kao da radi po svim onim knjigama koje su objavljene. Iako, naravno, ti šarijati su dokinuti, ne može raditi po njima, ali je rad po tim knjigama u smislu čega? Nagrade.
Jer svi su poslanici koji su dolazili, pozivali su i jake nabudu i jake nestajanje. To je bio cilj od gospodaru, tebe obožavamo, ali ovdje kaže samo tebe, i jake, samo tebe obožavamo. Jer da je rečeno nabudu i jak, obožavamo te, obožavamo tebe i druge pored tebe. Ali kad se kaže i jake, isključivo tebe, znači tada si sve. To je značenje la ilahe šta? Nema Boga. Osim Allah. To Arapi kažu, zato oni kažu et tahlije kable tahlije. Čišćenje i pražnjenje prije ukrašavanja. Čišćenje i pražnjenje prije čega? Ukrašavanja. Nema Boga. Šta je to? Čišćenje. Osim Allaha, ukrašeno jednim jedinim božanstvom. Pa nije rečeno Allah je Bog. Allah je Bog i drugi su Bog. Ne. Nema Boga osim izuzetak. I to je to. Iake samo tebe obožavam. I nikoga pored tebe. O iake nesta'in, i od tebe pomoć tražimo, gospodaru naš, kako smo mi odabrali da te obožavamo, ti nas podrži i daj nam snage i moći i teufika na tome putu i uspjeha da ustrajemo u tom obožavanju dok te ne sretnemo sa šehadetom. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To je značenje iake nabudu iake nesta'in. I o tome su islamci učenjaci puno pisali, Šejh Islam ibn Kajim i drugi. Tomovi knjiga su tome napisani u tom značenju, znači, jer je to srž i suština čovjekovog vjerovanja. Wa iyyaka nasta'in, isto. Nije rečeno nasta'inu iyyak, nego kaže se wa iyyaka nasta'in, samo od tebe, jer ti jedini to možeš, gospodar naš. Ti jedini, znači, ono možeš u tom pogledu, jeli, pomoći. Pa je ovdje spomenut robovanje, potom šta? Traženje pomoći. Prvo se pokori gospodar i onda traži od njega, znači budi mu rob pokoran i onda traži od njega da te pomoći. Da, u tome, znači, da u tome ustraješ. Dobro. وَلَكَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهُ وَجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ. I mi smo svakom umetu poslali poslanika kome smo naredili da obožavaju Allah, a da se klone taguta. A tagut je sve što se obožava mimo Allah. Sve što se obožava mimo Allaha, znači smatra se, jel, tagutom. Pa je obožavanje, znači, suština fatihe, uspostavljanje robovanja i obožavanje stvoritelja je suština, znači, onoga što je došlo u fatihe. I rečeno je iake nabud u množini. I nije rečeno iake abud, ja, jedan, nego iake nabud, mi, tebe obožavamo, mi. Pogledajte kako je musliman široko grudan prema svojoj braći muslimani. Kaže, mi te obožavamo. Pa svjedočiš za sebe i za druge muslimane. Želiš im svima dobro, pa kažeš, mi te obožavamo, gospoda. Mi te obožavamo. A neće, znači, čovjek ovdje govoriti samo za sebe. Kao kada čovjek kaže i kaže, brate, rekao je tvoj gospodar. Nemoj tako reći, rekao je tvoj gospodar. Rekao je tvoj gospodar. Reci, rekao je naš gospodar. Uvrsti sebe u to značenje. Rekao je tvoj gospodar. Kaže tvoj poslanik, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa si sebe šta? Isključio. Što nisi uključio u to značenje? Kaže naš poslanik. Ili poslanik Islama bar. Ili što sebe isključuješ? Iake nabud, mi te, svi te, znači, obožavamo.
U ibadetu osnova je zabrana. I osnova u ibadetima je haram. Dok ne bude ibadet potvrđen šerijatskim dokazom. Znači, kažem, muslimani, svi ibadeti su haram i zabranjeni. Ne smiješ ni jedan ibadet činiti. Osim ako za njega ima šerijatski dokaz. Uzvišeni Allah kaže: Em lehum šurakja šara'u lehum mine dini ma lem je'zem bihidra. Zar oni imaju svoje ortake koji im u vjeri propisuju ono što Allah nije dozvolio? Šta vi zaključujete iz ovoga? Molim? Zar oni imaju druge bogove koji im u vjeri propisuju ono što Allah nije dozvolio? Šta zaključujete iz ovoga? Ajde. Šta je? Ibadet je samo ono što Allah dozvolio. Kažu, zar imaju... U vjeri im propisuju ono što Allah nije dozvolio. Znači da bi nešto bilo ibadet, Allah to mora šta? Dozvoliti. Bilo preko svoje riječi, Kur'an i Kerima, ili preko svoga poslanika, na bilo koje, ali mora biti od uzvišenog Allaha potvrda za ibadet. I bilo šta što je ibadet. Pa i dova. Jer poslanik to kaže, et du'a huvel ibadet. Evo, et du'a huvel ibadet. Dova je ibadet. Dova je ibadet. Dova je ibadet. Znači, i za tu dovu treba šta? Treba dokaz. Pa ne možeš kazati, hajde, braću, da proučimo popodinu dovu. A kako je to dovo? Ja ću dobiti, vi... Ne može tako. Mora biti za tu dovu, mora biti dokaz. Ti imaš opću dovu da uvijek doviš kako želiš, što je drugo. Kad god digneš ruke da doviš gospodaru, dovi kad ti volja. Je li tako? Dovi kad želiš. Međutim, imamo nešto što je dova posebna za određenu situaciju i damo je posebno ime. To nema. Da to mora biti dokaz od Allaha. Dobro, što je dokaz ona za općenitu dovu? Ud'uni estecib lakum. Dovite mi, ja ću vas odazvati. Opće, dovi kad želiš i kako želiš. Ali nemoj kazati, u ovom vaktu ima posebna dova, šta? Dovi opći namaz, klanjaj kad hoćeš, osim zabranjeni vremena. Klanjaj dobro na film, kad hoćeš, nije problem. A da kažeš, ja večeras klanjam namaz, daj, i daš mu posebno ime. I poseban namaz, posebnim šta? Nije to. Ne može. Za to moraš imati potvrdu. Moraš imati da ti je Buharija opečatio. Da. Ili imam Ebu Davud, ili neko od uleme, da imaš dokaz zašto to činiš. U protivnom nema tog ibadeta. Tog ibadeta nema. I zato kažemo ljudima, klanjati određene namaze, koji ljudi klanjaju, poput salatu ragaib i sličnim namazima, je zabranjeno. Neki se odmah znoje u ti riječi. Da kažeš, haram je taj namaz, on se oznoji, samo dvuke. Haram? Haram Allahu učiti fatihu i na seždu mu pasti, to haram? Kaže mu, nije to haram. To je halal, to je pohvalno, je najbolje što može biti. Ali oblik u koji ste to upakovao i ambalaža, ona je haram. Kad je Sejdi Lumu Sejbi jedne prilike vidio čovjeka posle sabaha, došao i učen sabahski farz proučen, tako je rekla, dva rekata sunete, ustao, Allahu Ekber, Allahu Ekber, pa dva, pa četiri, pa šest, pa osam rekata klanja. Pa Sejdi Lumu Sejbi uzeo kamenčiće i gađa. Kaže, ovo ti znači da sad, ako vidiš to tako, tako, te spi, nastrgaš i... On je to pogrešno, ko shvati, ali vedno. To je uradio Sejdi Lumu Sejbi, on to može raditi zato što on ima. On je ima među tabinima. Ne znam da ima učeni tabin od Sejdi Lumu Sejbi. Možda mu džahid da je tu negdje, ali Sejdi je Sejdi. I gađio kamenčićima, kaže, prekine namaz. A on dođe i kaže, Ebu Muhammed, vidi, kaže, hoće li, kaže, mene Allah u džahennem baci zato što ja klanjam?
da je neko od nas bio samo neko je estagfirullah, klanjaj, živi bio. Kaže, neće te Allah u džehennem baciti zato kaže što klanjaš, nego će te baciti u džehennem zato što radiš suprotno sunnetu. A kaže, poslanik se posle saborskog sunneta nije ništa klanjao. Pa odgovor. Da, tako jednostavno. Ima, posle toga, po noći ustani, klanjaj koliko ti bolje živi. Klanjaj duha namaz. Prije, klanjaj u vremenima kad je dozvoljeno koliko želiš, koliko te noge drže, klanjaj. Ali nemoj tamo raditi gdje nije došlo da je poslanik sa osrame radio. Pa je osnova u ibadetima, imaš tako znak, stop. Ne prilaz, osim ako imaš propusnicu. A propusnica je, kazali smo tako, da ti to potvrdi poslanik, da taj ibadet može proći, da taj ibadet ima legitimnost. U protivnom se ne može i ne smije praktikovati. Vudžuhu jevme idin hašija, amiletu nasibe, tasla naren hanije. Toga dana, sudnjem danu, neka će lica biti preplašena. Izmorena od rada. Slomila se. I onda sve ide u džehennem. Tasla, naren, hamije, i sve to ide onda u džehennem. Ništa ne ide primjer. I zato, braćo, učenjak ne gleda na obim svojih dijela, nego gleda na njihov kvalitet. A pobožnjak gleda na kvantitet. Pobožnjak kaže, za Lejletul Kadr kaže, ja po 300 rekjata klanjam. Po 300 rekjata. Fino, Allah te nagradio. Tvoj nijet je lijep, ne može biti bolji. I to što ti radiš, na tome ti zavidi najveća ulema. Ali ulema nije tako radi. Alim će doći kazati, ja klanjam za Lejletul Kadr 2 rekjata. I proučim na njima toliko, toliko, u potpuni ruku i sežde. I tebi je bitno da postigneš šta? Broj. 300, da možeš sutra dan kazati nekome da si klanjao koliko? 300 rekjata. A ovaj klanja 2 ili 4 ili 6 ili 8 koliko može, ali da upotpuni na njima ruku i sečde i da bude prisutan, a nije mu bitan taj broj. Lijebluvekum ejukum ahsenu amela, da bi vas ispitao ko će lepše raditi, a nije rekao ko će više raditi. Nego lepše raditi. Ne znači to da čovjek, braćo, da je ne bi, da, pa neće ja klanjati 4 rekjata podnevskog sunneta, neće klanjati 2. Ne cilja se to. Ali ako dođe ovaj u tjesnac vrijeme, da li ćeš činiti više ili kvalitetnije, posveti pažnju kvalitetu, a ostavi kvantitet na stranu. Ako imaš pravo izbora, naravno nećemo kazati, bolje klanjati podne 2 rekjata duža nego 4 kraća. To nije niko rekao, je jasno. Ali je bolje klanjati, znači, tamo gdje ćeš ubrzati sa ibadetima i gdje će ibadet biti puka forma bez suštine, tada je bolje onda smanjiti kvantitet, ili tako, a gledati na kvalitet. Pa je ibadet, znači, da ne bi bilo tako lica premorena, radila, slomila se i opet na kraju sve to ide u vatru. Zato što nije bilo sukladno, znači sunnetu poslanika sa osam. I zato čovjek kada vidi određene ljude, znaš što se može primijetiti na hađu? Kako klanjaju? Imamo lijepo mišlje o našem gospodaru, da će primiti naše ibadete, to svi muslimani koji ne znaju. Ali Boga mi takvim namazima sresti gospodara i takvim abdestom, kako se ti abdestiš, sresti gospodara, to je baš zabrinjavajuće. Da se čovjek abdesti, da ne vodi, znači, on bere nožne prste, pere, drugo ništa ne pere. Ono što siđe od vode sa strane, a drugo, čekaj, stane Allahom roga. Gde vidi stopama. Okrene ga slijepo, pa kaže, je stvarno. Pa dobro, imaš ti osjećaj dole, da si izgubio osjećaj, šta je s tobom? Vidiš da se opravo, samo prste se opravo. I to kako, teško mu se sagnuje gore, nego je onako malo, samo i ovaj, da ispasi. Tako si došao i tako se čistiš da staniš pred svoga gospodara, ostalo ti pored tebe. Poslanik je vidio čovjeka koji imao koliko nokat suho na topolu i vratio ga, kaže, idi popravi svoj abdest. U drugoj se predaje kaže, ponovi abdest. Ali je predaja, popravi abdest ispravnije. Jer popraviti abdest znači može se da samo to opere. A kažeš promijeni abdest, onda znači dokaz je bio da čovjek koji je ostavio nešto suho da bi morao šta?
promijeniti, iako to razilaženje među ulemom nije bitno, nije to sad da, ne govorimo o tome. Hoćemo kazati samo da je poslanik vratio čovjeka i prolazio pored ashaba, kaže, وَاِنُنِ الْاَعْكَابِ مِنَ النَّارِ اسْبِغُ الْوُضُ. Kaže, teško se tetivama od vatre ovim na kraju, znači tetive ovo sa strane, na kraju stopala, iznad peta. Kaže, teško se tim tetivama od vatre upotpunjavajte, kaže svoj abdest, kaže, najboljim Allahovim robom. I onda to čovjek onako malo ispod vode drži prste, ne može tako. Onda namaz kad dođeš da klanjaš, povezano je sve, znači jedno za drugo, nigdje nema, nigdje stanke nikakve nema. Tu, takav ibadet uzvišeni Allah neće osvojiti robovi. I zato je čovjek znači dužan da vodi računa u svom ibadetu, kako je pokoran gospodara za žen, jer poslanik je sam došao i propisao. I znate da je čovjek došao i klanjao u džami, pa mu kaže, vrat se, klanjaj, kaže, ti nisi klanjao. Ponovi namaz. Pa je vratio se, kaže, nisi klanjao vrace, nisi klanjao vrace. Allah poslije kaže, ne znam, pouči me. Pa ga je poučio kako će klanjati da se smiri dok se svaka kost ne vrati na svoje mjesto, tako da bude mir, pa nakon toga. To je ibadet koji uzvišeni Allah prihvatao svoj rovo. A neće od nas, znači, samo da obavimo jeli ono što je onako forma bez znači ikakve, bez ikakve suštine. Pa se sve, znači, vraća na sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Rekao Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, Muazu, Džebelu, i Allah anhu kaže, Muaze kaže, ja te volim, tako mi Allaha, ja te volim. Kaže, nemoj propustiti nakon svakog propisanog namaza, kažeš, Allahumme e'inni ala zikrike, wa šukrike, wa husni ibadetike, gospodaru moj, pomozi mi, da te spominjem i da ti zahvaljujem i da ti lijepo ibadet činim. Što znači lijepo? Iskreno i sukladno sunnetu. Pa nakon namaza, nakon što si uradio taj ibadet, moliš Allaha, znači da ti ga na neki način primi i s druge strane da te učvrsti u tome i da ti znači olakša da ga obožaš na način kako je propisao, a ne kako bi ti volio i kako se tebi dopao. I to je bitno da čovjek nakon tog, jer namaz čovjeka čisti od grijeha, nakon što se očišćen, doviš domom, je li tako? Najlakše će se doma primiti kada je čovjek daleko, je li tako, od grijeha. Najlakše se doma primi kada se nisi konektovao 20 minuta. Da se najčišći. Dobro. Kaže Ebu Musa Lešari da je poslanik, kako je došlo u Basahija, da je poslanik, sam rekao, mu kaže, zar nećeš, kaže, da ti ukažem na džennetsku riznicu. Pa kaže, hoće li ovo poslaniče? Kaže, la haula wala kuvvete illa billah. To je, kaže, džennetska riznica, da to izgovaraš. La haula wala kuvvete illa billah. To je opet da se vraća svom tvojom gospodaru za ođevu. Nemaš ništa i u svemu si ovisan od tvoga gospodara, te barake, o te ara. I čovjekov ibadet, znači, da bude iskren radi Allaha i da nema u njemu uđba, samodopadanja. Da čovjek pođe sebe ponekad mjeriti. Hajde vidim kakav sam ja to musliman. I onda se mjeri i mjeri, analizira se i ispade na kraju kad se on analizirao da takvog muslimana nema na telefonu. Znači, kad bi prevrnuo dunjam, ne bi tako. Znači, takvog lika nema. Takav ibadet, idem u džamiju, klanjam, idem na predavanja, slušam, tu porodicu sam dobar. I onda sebi, čovjek se samom sebi dopadne. I onda mu se počnu dopadati njegovi namazi, je li tako? Počne mu se dopadati njegovi ibadet. Kaže, Selet je govorio, kaže da cijelo večer spavam. Pa da ustanem, a ja se kajem, draže mi je nego da cijelo večer klanjam i ustanem, kaže, a ja upao u samodopadanje. Jer si ostavio noći namaz, nisi učinio grije, to je tvoj izbor, ne možeš klanjati, nisi, umoran si, nije bitno. Nećeš nagradu tu i u redu, zadovoljio se sa sabahom, fino. I nisi upao u samodopadanje. Jer si, kajat ćeš se zbog toga i gledat ćeš da to učiniš, ali nisi. A samodopadanje ruši čovjekove uništava njegova djela. Umanjuje njihovu vrijednost. Može ju potpuno uništiti.
jer je čovjek tada neki način tako ubijeđen da je on pokoran gospodaru, da je dobar rob. A poslanik zlo kaže, ja sam poslanik, ne znam šta će biti sam. Kada je u pitanju pokornost stvoritelju Azza wa Jal i ibadet i pomoć od njega, iak je nabudu, iak ne sta'in, može, ljudi su tad u četiri vrste, imamo i četiri vrste. Imamo vrstu koja Allaha obožava i od njega pomoć traži. Imamo vrstu koja Allaha obožava, ali od njega pomoć ne traži. Ništa. On nikad nije ništa od svoga gospodara zatražio. Imamo vrstu koja od Allaha pomoć traži, ali ga ne obožava. Tako. To je ono kada je u muci, Bože pomozi. Tako. I imate vrstu, onu najgoru, a to je koja niti Allaha obožava, niti pomoć traži. Pa su ljudi, znači, tu u pogledu toga, u četiri vrste. Došlo u hadis kudsi da je, kod muslima od Ebu Zera, da je uzvišen je Allah rekao u hadisi kudsi, kaže, robovi moji, vi ste svi u zabludi osim koga ja uputim. Kaže, tražite da vas uputim, ja ću vas uputiti. Svi ste u zabludi. Nema upute ako ti ja ne ukažem na taj put. Koliko je ljudi od nas koji sjedimo, svi zajedno, smatralo nekada da je odlazak u Džaminović i promašan. Najgore mjesto gdje vrijeme možeš izgubiti u džami. Te ćeš u džami. Allah ti dao pameti, razum. Što skućiš u džami? Pa te uzvišeni Allah uputio, pa si vidio, znači, kako si ružno razmišljao i kako se ružno mislio. A ne bi tu ljepotu ostavio da te uzvišeni Allah nije uputio. Svi ste vi, kaže, u dalaletu, osim koga ja uputim, tražite da vas uputim, pa će vas... Znači, uzvišeni Allah ti otvara tu mogućnost da tražiš uputu. A tu uput upravo tražiš pa ti i doćemo do toga. I zato je, draga moja braćo, čovjek dužan da traži od Allaha da ga uputi, da pazi na svoje ibadete, da ne bude od onih koji je u ibadetima mutakallib, koji je prevrtljiv. Malo čini jedno, pa ostavi, pa pređe na drugo, pa ostavi, pa treće. Selef nije tako radio. Oni bi, kada krenu sa jednim dijelom, radili ga i ne bi ga ostavljali. I kad bi neko nešto počeo, Ibn Omar, za njega je poslanik, sada rekao, kaže, Ibn Omar je divan čovjek, kada bi klanjao noći namaz. A u jednoj se predaji kaže, osim što je klanjao noći namaz, pa ostavio. Kao da je to ukor bio, to si radio, pa si šta? Ostavio. Pa kada je to Hafsa prenila Ibn Omaru, kaže da Ibn Omar više nije spavao nikako na postelji, nego samo sjedeći spavao. Sjedeći malo očima uhvati, onako je tako, kao i vi kad ono, u džami morate namaza ili nešto. Znači, to je par minuta, samo eto, da odvojiš, da razdvojiš, znači, je tako. San i jav, i nakon toga bi Ibn Omar nije to više nikada ostavio. I od najvećih rezultata i klasa čovjekovog jeste u ibadetima, jeste da ustraje u njima. Da ustraje u svojim ibadetima i znači da ne bude od onih koji su, tako, uvijek u tebi nekakvi stimulansi. Uvijek mora doći neko pa mu ušimo na trljati dobro, pa ga izgrditi, nasihatiti ga, boji se Allaha, pa vidiš. Ne, nego sam čovjek da radi i da sebe, znači, usavršava, da sebe nadograđuje i da njegovi ibadeti budu uvijek bolji, a nikako znači da jedan dan gradi, a drugi dan ruši ono što je izgradio. Ovo je bilo nešto o Maliki yawmi din, iyyake na'bud, o iyyake nasta'in, pa ćemo, inša Allah ta'ala, nastaviti u narednom predavanju sa surom Al-Fatiha i završit ćemo ovu časnu suru bi'idnillahi ta'ala, Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam. Allahu, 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 Allah, Allah.